pod kompleksom turistička sjenička, etno izgradnje sjeničke kuće. Sa 25 miliona menja se iznos na 31 milion. Znači, je li to do sad ili će još za tu sjeničku kuću, famoznu sjeničku kuću, ona će milion da pređe dok se kompletno završi? Sjenička kuća koštaće koliko košta, koliko god bude trebalo da košta, koštaće, ja nisam projektant, ali koštaće onoliko koliko budemo jednostavno mi procenili. Jeftine stvari, ja dok sam predsjednik opštine nećemo raditi, neće biti kao Taj Mahal, ali će biti u skladu sa našim mogućnostima. Ovdje imamo jednu stvar gdje uzimamo novac od ministarstva za turizam, do sada su ministarstvo gospodina Rasima Ljajića, kojem, evo sad kažem, ovaj put nismo vodili računa, možda sam očekivao neki drugi da predlože, ali ovaj put za sljedeću godinu moj predlog će da bude da to ministarstvo i gospodin Ljajić dobiju najveće priznanje opštine Sjenica. I dok je Sjenica najsiromašnija opština u čitavoj Srbiji, u sred grada pravi se veleljepan objekt, takozvana Sjenička kuća, jer kako kaže predsjednik opštine Hazbo Mujović, dok je on na vlasti, gradit će se samo najbolje. Pa kako dodaje, tako će i ovaj objekat služiti turistima, da kad dođu imaju gdje i da se slikaju. Fabrika da je se napravila, da se zaposli 50-60 ljudi, to je bolje bilo. Nije ni ovo loše, opet neko sjećanje na prošlost, tako to, uglavnom nije loše da je nešto drugo moglo, jel, kad su već to rešili nekad, nije ni to loše. Bilo šta da ostaje omladina ovde, da nam ne ide svugde, mi ostajemo ovde prazno, sela i sve. S druge strane, u skupštinskim klupama ponovo izostao izvještaj o trošenju budžetskog novca, što je i bio zahtjev opozicije. Tražili smo izvještaj, finansijski izvještaj, koliko je do sad novaca potrošeno. Imamo saznanja da je već pola miliona eura potrošeno za taj nezavršeni objekat, na što se, sami ste čuli, i predsjednik pohvalio, paušalno rekao da će i 2 miliona potrošiti ako treba da dobije veliki objekat. On prvo nije sjenička kuća, ne liči uopšte na tradicionalnu staru sjeničku kuću, ali o tom potom. Nije se niko udostojio da nam podnese izveštaj za tu etno sjeničku kuću. Drugo, osmi mjesec smo u tekuće godine, a 15. od kako je ova koalicija formirana, niko od budžetskih korisnika nije do sada podneo izveštaj o namenskom trošenju budžetskih sredstava, što je po zakonu da svaki 6 mjeseci mora se podnijeti izveštaj. Na pitanje odbornika da li je privatizovao opštinu, Mujović za Sandžak televiziju odgovara. Opština apsolutno nije privatizovana, apsolutno predsjednik opštine taj koji rukovodi i upravlja svim resursima opštine Sjenice. A u Sjenici inače sve avantura. Pa apsolutno i treba da bude avantura sve što se dešava u Sjenici. Pa dobrodošli u avanturu. Čini se sve manje onih koji su je željni, pa stoga i odlaze.